današnja vojna svečanost u kasarni Jovan Mišković organizovana je povodom prijema dužnosti načelnika i dekana Vojne akademije. Čast mi je i zadovoljstvo da u vaše ime i lično pozdravim ministra odbrane Republike Srbije, doktora Nebojšu Stefanovića, koji sa saradnicima prisustvuje današnjoj svečanosti. Pozdravljam državnog sekretara u Ministarstvu odbrane, gospodina Aleksandra Živkovića, kao i pomoćnicu ministra za ljudske resurse, gospođu Katarinu Tomašević. Pozdravljam i sve načelnike unutrašnjih jedinica Univerziteta odbrane, kao i ostale prisutne goste. Gospodine ministre, pripadnici Vojne akademije, poštovani gosti, dužnost načelnika i dekana Vojne akademije u periodu od oktobra 2018. godine do avgusta 2021. godine obavljao je general major profesor dr. Bojan Zrnić, koji je u navedenom periodu postigao značajne rezultate na planu unapređenja procesa obrazovanja, povećanja obrazovnih kapaciteta i podizanja ugleda ove institucije u sistemu odbrane i šire. Njegov rad na ovoj dužnosti ostaće zabeležen kao primer kako su znanje i samopregor bili u funkciji dostizanja visokih standarda u obrazovanju u sistemu odbrane. Nakon odlaska prethodnog načelnika Vojne akademije na novu dužnost, do danas deo poslova iz nadležnosti načelnika Vojne akademije obavljaju u skladu sa dobijenim ovlašćenjima pukovnik Aca Ranđelović. Život i rad na Vojnoj akademiji, koji karakterišu intenzivna obrazovna delatnost, ali i brojni drugi zadaci u funkciji stvaranja uslova života i rada kadeta, učenika i slušalaca, nametali su, pored redovne dužnosti, dodatno opterećenje i odgovornost za pukovnika Acu Ranđelovića. U proteklih nekoliko meseci rad pukovnika Ranđelovića karakterisala je posvećenost poslu. On je odgovorno i predano izvršavao navedene obaveze i zato mu odajem zasluženo priznanje. Gospodine ministre, gospodo oficiri, podoficiri, civilna lica, kadeti, poštovani gosti, velika je čast biti na čelu Vojne akademije. Velika čast, ali i ogromna obaveza i odgovornost. Na osnovu ukaza predsednika Republike Srbije i vrhovnog komandanta Vojske Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, broj 1/29 od 26. oktobra 2021. godine, na dužnost načelnika i dekana Vojne akademije Univerziteta odbrane postavljen je pukovnik, vanredni profesor, dr. Srđan Blagojević. Pukovnik Blagojević je rođen 1. maja 1980. godine u Leskovcu. Završio je Vojnu akademiju odseka kopnene vojske 2003. godine. Službovao je u jedinicama vojne policije u gardijskoj brigadi, zatim u Upravi za strategijsko planiranje, Rektoratu Univerziteta odbrane i Vojnoj akademiji. Od marta 2020. godine obavljao je dužnost prodekana za nastavu. Zvanje doktora političkih nauka stekao je na Univerzitetu odbrane, na Univerzitetu u Beogradu, na Fakultetu političkih nauka i u proteklih 10 godina, pored redovnih dužnosti, obavljao je i brojne druge zadatke iz domena vojnog obrazovanja. Do sada je obavio više stručnih i naučnih radova u domaćim i stranim časopisima. Autor je udžbenika i monografije koje se koriste u visokoobrazovnom nastavnom procesu i otac je dve kćeri. Gospodine pukovniče, očekujem da preuzmete punu odgovornost za stanje na Vojnoj akademiji, date maksimum, ispoljite samopregor u izvršavanju zadataka i budete primer svim pripadnicima Vojne akademije. Težište vašeg rada mora biti usmereno na očuvanju života i zdravlja svih pripadnika Vojne akademije, organizaciji života i rada, obrazovanja, ali i vaspitanja kadeta i učenika. U izvršavanju zadataka imat ćete podršku i pomoć svih mojih saradnika i mene lično. Pripadnici Vojne akademije, Vojnu akademiju činite svi vi skupa, a pojedinačni doprinos svakoga od vas je vidljiv i merljiv. Od vas zahteva i očekujem
da novopostavljenom načelniku Vojne akademije, pukovniku Blagojeviću, svojim odnosom prema zadacima u skladu sa nadležnostima omogućite da se usmeri na realizaciju brojnih obaveza, a nikako na otklanjanju grešaka, slabosti i rešavanju ličnih nezadovoljstva. Samo tako ćete doprineti da ova značajna visokoobrazovna institucija, istorijski posmatrano, održi svoje mesto u sistemu odbrane i visokoškolskom obrazovanju Republike Srbije. Gospodine ministre, još jednom vam zahvaljujem što ste svojim prisustvom uveličali ovu svečanost. Izražavam svoje uverenje da će Univerzitet odbrane i Vojna akademija kao njen integralni deo i u buduće, kao i do sada, biti pouzdan oslonac rukovodstvu sistema odbrane u školovanju podoficijskog i oficijskog kadra za potrebe Vojske Srbije. Ujedno vas molim da se nakon svečanog čina primopredaje obratite skupu. Živela Vojska Srbije!